Tradicionalno opština Priboj i ove godine poželjela je srećan polazak u školu svojim najmlađim sugrađanima i sa po 12.000 dinara nagradila svih 168 đaka prvaka kao pomoć roditeljima za opremanje budućih školaraca i nabavku udžbenika i školskog pribora. Praktički pomoć đacima prvacima s tim što smo zadnjih nekoliko godina uključili tu i prvake iz Prilužja. Mi smo svi pogledali da to bude novčano, jer neko je to već kupio, neko dobije. Drugo je bilo kakve nabavke, odrežujemo rančeve ili bilo šta od opreme, treba se sprovede i nabavke, pitanje sa deca da li im se sviđa, ne sviđa. Ipak smatramo da je bolje da se to da pomogne na neki način tim prvacima novčanim iznosom. Raduje podatak da je ove godine više 18 đaka prvaka upisano u pribojske škole nego što je to bio slučaj prethodne godine. Opština Priboj posljednjih nekoliko godina na isti način pomaže školarce Bratske opštine Prilužje, najveće srpske enklave na centralnom Kosovu i Metohiji, gdje ove godine upisano 32 đaka prvaka. Na 42. sednici opštinskog veća usvojen je i pravilnik o sprovođenju mera smanjenja zagađenja vazduha iz individualnih ložišta, na koji je saglasnost dalo Ministarstvo zaštite životne sredine. Za nabavku novih i energetski efikasnijih ložišta, resorno ministarstvo i opština Priboj opredelili su 7 miliona dinara, a u odnosu na prošlu godinu povećan je iznos subvencija, koji će sada iznositi 50% nabavke ili najviše 110.000 dinara. Raspisivanje konkursa očekuje se već krajem ove sedmice. Opština Priboj po smanjenju rizika bezbednosti učesnika u saobraćaju i u samom vrhu Republike Srbije. Podaci su petogodišnje analize Agencije za bezbednost saobraćaja Srbije. Dogodilo se ukupno 123 saobraćajne nezgode, od kojih je 70 saobraćajnih nezgoda sa nastradanim licima. Poginulo je 5 lica, dok su ostali, znači, lakše i teže povređeni od 93 lica. Što znači, ukupno su imali 98 povređenih lica, od tih 5 je poginulo, a ukupno je 70 saobraćajnih nezgoda za period od 5 godina. Na 42. sednici opštinskog veća u Priboju razmatrane su i žalbe 5 pribojskih preduzetnika, odnosno taksista, na rešenja nadležnog odeljenja opštinske uprave Priboj, po kojima im, shodno zakonskim odredbama, prestaje obavljanje taksi delatnosti. Zakonom o prevozu putnika u drumskom saobraćaju je propisano da odobrenje za obavljanje taksi delatnosti prestaje da važi po sili zakona brisanjem privrednog društva i preduzetnika iz registra privrednih subjekata. Znači, na osnovu ovog brisanja koje je uradila agencija, opštinska uprava je samo potvrdila prestanak važenja odobrenja za obavljanje taksi delatnosti zato što su brisani iz Agencije za privredne delatnosti.